اشراقت نفسي بنور من فؤادي حينما رأيت. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة، ولك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على النبي في الأولين، وصل وسلم وبارك عليه في الآخرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، إن دنياك جنت لي إما يسوى كاركترستيك Čitajte riječ uzvišenog kada kaže innahum kanu qabla zalika muhsinin, oni su na dunjalku bili dobročinitelji. Kanu qalila min al-layli ma yahja'un, malo bi noću spavali. Wa bil ashari hum yastaghfirun, i u predzorje oni bi استغفار دنسلي. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم، يونو مشتو إما يتسويه ميتا كا ودليل لبي يونو ميكو تراجي ودني يونو ميكو نيما. читايت ريج وزيش نوك كذا كاجي الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون، to su oni koji obavljaju namaz, daju zekat i mnogo čine ruku Allahu subhanahu wa ta'ala. Čitajte riječ uzvišeno kada kaže الَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنْفُسَهُمْ جَنَتْلِيَ نِيُسْ سَلَشَ. Savršenstvo pripada samo uzvišenom Allahu. Allah opisuje dženetlije, kaže u suri Ali Imran, oni koji kada učine kakvo nevaljalo djelo ili sebi nepravdu kakvu učine, nanesu. Dekaru Allahe fastagfiru li dhunubihim, sjeti se Allaha i zatraže oprost za svoje grijehe. Wame yagfiru dhunube ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ima jednu osobinu koju kad bi njegovi robovi prestali da griješe, uništio bi samo na te osobine. To je da on mnogo prašta. U vjerodostojnom hadisu Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas obavještava pa kaže, kada bi vi prestali da griješite, Allah bi vas uništio i doveo bi druge ljude koji bi griješili, koji bi se kajali. Salam. Naziva se selam kao kasnija verzija. Allah dželešanuhu voli da prašta. To je njegova osobina. I on subhanahu wa ta'ala je Gaffar, onaj koji mnogo prašta, njegovo ime. Alladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum, oni koji učine grijeh ili učine sebi nepravdu, sjete se Allaha, fastaghfiru li dhunubi wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, i zatraže oprost, a ko drugi prašta mimo Allaha. Wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, i oni nisu ustrajni u svome grijehu onda kada se prisjete u znanju. I mnoga druga djela i karakteristike koje krase vjernika na ovom svijetu, džennetliju, čekat će ga na sudnjemu danu. I bit će stavljen na tas. I Allah dželešanuhu će postaviti vagu dobrih i loših djela.
vjernici su u danonoćnoj borbi da što više dobrih dijela steknu, a da sa što manje grijeha dođu pred Allaha Dželešanu. Međutim, Allah subhanahu wa ta'ala svojim robovima želi hajr. Da će na sudnjemu danu mimo onoga što su zaradili od dobrih dijela naći neke stvari koje nisu zaradili, koje nisu zaslužili, nisu svojim rukama uradili, ali će ih to pomoći da postanu dženetlije. Čak i onda kada ne zaslužuju da uđu u dženet. Od Abu Hurajre radijallahu anhu se prenosi ovaj hadis u Sahihu. Da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Li kulli nabiyyin da'watun mustajaba." Svakom poslaniku kojeg je Allah poslao mu je dao da ima pravo da jednom nešto zatraži od Allaha i Allah mu to neće odbiti. Ta će mu dova biti primljena. Kaže poslanik: "Fata'ajjala kullu nabiyyin da'watahu." Svaki od poslanika je tu svoju dovu iskoristio na dunjalku. Kaže Allah poslanik u ovom hadisu, kaže, pa je svaki od poslanika požurio sa svojom dovom. Wa inni ihtabatu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. A ja sam, kaže, svoju dovu ostavio onda kada dođe na sudni dan da dovim za svoj umet. Alejhi salatu wasalam. Nije niti jedan poslanik došao da je bio toliko merhametli, da je toliko volio svoj umet kao što Muhammed sallallahu alejhi ve sellem voli svoj umet. I ovaj hadis govori o njegove veličini sa kojom ga niko nije pretekao ni prije njega, niti će ga iko preteći posle njega. Imao je toliko teških trenutaka u svome životu, mogao je da iskoristi tu dobu. Imao je pravo da iskoristi. Nije to uradio. Strpio se, Allah zna kako je trpio i koliko je trpio, da ostavi za sudnjem dan, na sudnjemu danu, tu dobu, kako bi se umet olakšao. To je prva globalna pomoć koja će doći na sudnjemu danu, a mi je nismo zaradili svojim dobrim djelima. Dakle, svako onaj ko pripada umetu Muhammeda, alejhi salatu wasalam, bit će pogođen tom dobom, to jest, ta doba će ga obuhvatiti. Također, sada ćemo ovaj prvi dio predavanja posvetiti njemu alejhi salatu wasalam i na koji način i za koga će se on sve zauzimati na sudnjem danu. I to će biti u sklopu onoga što će pomoći vjernika, muslimana, na sudnjemu danu, a on to nije zaradio svojim dobrim djelima. Prvo, Allahu poslanik sallallahu alejhi wasalam imat će posebni šefaat koji neće imati niko drugi sem njega. A to je onaj šefaat za kojeg mi dovimo Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem posle svakog namaza, posle svakog ezana. Maqam al-Mahmud. Uzvišeno mjesto koje će mu pripasti, da će se samo on moći zauzeti pred Allahom dželešanuhu za narod i za ljudsko čovječanstvo na sudnjemu danu. Kaže
kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svaki od naroda će dolaziti svome poslaniku i tražit će da taj poslanik njihov zamoli Allaha dželešanuhu da olakša ljudima na sudnjemu danu prije nego što pođe, što krene suđenje. Pa će svaki od poslanika odgovarati lestu leha, meni ne pripada ta vrsta zauzimanja, sve dok ne dođu do poslanika sallallahu alejhi ve selleme, fe yekulu ene leha, meni to pripada, meni to pripada. Zatim druga vrsta zauzimanja Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme će biti za dženetlije da uđu u dženet. Onoga trenutka kada vjernici pređu sirat čupriju i kada dođu pred dženetske kapije, one se neće otvoriti. Osim jednoj osobi. Od Enesa radijallahu anhu, kao što bilježi ima Muslim u svom sahihu, od Enesa ibn Malika se prenosi da je rekao Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme, doći ću, kaže, pred dženetska vrata na sudnjemu danu. Pa ću, kaže, tražiti da mi se otvore i čuvar dženetskih kapija će pitati ko si ti. Pa ću odgovoriti Muhammed. Pa će mi odgovoriti, kaže, bike umirtu la eftahu li ahadin qablek. Kaže, meni je naređeno da otvorim samo tebi i nikome drugom. I to će biti, znači, zauzimanje Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme za one vjernike koji će u grupama zajedno sa njim ući ka dženetskim kapijama bez prethodnog kažnjavanja shodno znači svojim djelima i Allahovom milošću. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme će dobiti na sudnjemu danu za ljude koji će ući u džennet bez polaganja računa. Kada padne na seždu Allahu dželešanuhu i zamoli ga da može da se zauzima za svoj ummet, Allah subhanahu ta'ala će mu odgovoriti irfa ra'seke sel tu'ta, podigni svoju glavu sa sežde, pitaj, bit će ti dato, vašfa'atu šefa'a, i zauzimaj se, tvoje zauzimanje će biti priznato, primljeno. Pa će Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, podići svoju mubare glavu sa sežde, fa aqulu ummeti ya rabbi, ummeti ya rab. Moj ummet, moj gospodaru, moj ummet, o gospodaru. Reći će tri puta. Fa yuqalu ya Muhammed, adhil min ummetike, men la hisaba alejhi min albabi al-aymani min abuabi al-jannah. Pa će biti mu rečeno, uzmi o Muhammede one ljude od tvog ummeta koji neće polagati nikako račun i uvedi ih na desna dženecka vrata. Ova predaja stoji kod Buhari i kod Muslima. Zatim postoji treći vid poslanikovog sallallahu alejhi ve selleme zauzimanja za ljude. To će biti opće zauzimanje gdje će moć da u isto vrijeme se zauzima naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme za te muslimane, meleci i dobri ljudi. Prvo, u tome Allahov poslanik alejhi salatu vesselam će se zauzimati za ljude koji će zaslužiti džehennem. Kako ga ne bi nikako ušli. Znači, bit će ljudi koji će na sudnjemu danu zaslužiti vatru, shodno svojim djelima. Pa će Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme dobiti Allahu subhanahu wa ta'ala da ti ljudi ne uđu u vatru, nego da uđu u džennet. A jedno od, da kažem, načina kako da čovjek osigura još na ovome svijetu da će biti mu primljen taj šefaat od poslanika, od meleka i dobrih ljudi,
jeste kao što je došlo u hadisu kod muslima, ma min muslimin yamutu fayaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'an illa shafa'ahumullahu fihi. Neće ni jedan musliman umrijeti i na njegovu dženazu doći 40 ljudi koji Allahu dželešanuhu nikoga ne pripisuju, nikoga mu ravni ne smatraju, a da neće Allah dželešanuhu dati da se oni mogu zauzimati za njega na sudnjem danu. To jest, da, ne, da ta doba koju oni budu za njega učili, da ga Allah sačuva vatri, a da ga uvede u džennet, da to neće se tako desiti. To jest, znači da još na ovome svijetu ima način kako da čovjek šta zaradi džennet i da mu to pomogne mimo njegovih dobrih dijela. To jeste da mu 40 ljudi klanja dženazu koji Allahu druga ne prepisuju. Što je veoma bitno, znači da to je veliki postrek na odlazak na dženaze i na prisustvo, jer možda, ovdje je spomenut broj, možda upravo nas nekoliko treba da bi se upotpunio taj broj, pa ne treba čovjek da kaže ok, neko će otići drugi mimo mene, to je ovako fard kifaje, nego treba da insan da se trudi kada ima vremena i kada može da stigne na dženazu, da se uputi i da klanja drugim muslimanima dženazu, nadajući se da će jednoga dana se i on kada preseli, da će se ljudi hrliti, da će ljudi hrliti, da će njemu klanjati dženazu. Jer Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže kema tadinu tudan, kako ti budeš radio, tako će i sa tebe biti urađeno. Pa ako čovjek se trudi shodno svom vremenu da stigne sredno na vrijeme na neku dženazu, da se trudi da i on klanja muslimanima, onda inša Allah nadati se da će i drugi muslimani kada on preseli trudi se da dođu na njegovu dženazu i da će dobiti za njega, da će dobiti za njega, a u istinu Allah neće nikom je nepravdu učiniti. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme će se zauzimati za ljude koji su zaslužili džennet svojim djelima. Mi svi znamo da će Allah subhanahu wa ta'ala svakoga uvesti u džennet svojom milošću. Međutim, Allah dželešanu u svojoj pravednosti stavit će na vagu, na sudnjemu danu, dobra i loša djela. Ako prevagnu dobra djela kod čovjeka, ući u džennet, neće biti kažnjen. Ako prevagnu njegova loša djela, onda će ući u vatru, osim ako se bude za njega zauzimao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Govorit ćemo i o onima čija su djela, čija će djela na sudnjemu danu biti podjednaka, dobra i loša djela. Ovdje, znači, ulazi čovjek u džennet na jednu deređu. I Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, se zauzima za njega da mu Allah poveća u džennetu deređu onu koju nije on zaslužio. Što je isto jedno od vidova pomoći mimo onoga što smo zaslužili. Ovo nam, braćo moja, zašto ove predaje govorim i zašto spominjem našeg poslanika alejhi salatu vesselam? Pogledajte njegove vrijednosti na sudnjemu danu. Da ne kažemo o vrijednosti Allahovog poslanika sad, toku našeg života, da nam je prenio poslanicu, da nam je prenio Kur'an, da nas je podučio sunnetu, da nas je podučio spominjanju Allaha i zikru kako bi nam se srce smirilo, da nije spominjanje Allaha, da nije kur'anski ajeta, da nije vazova, da nije spominjanje sudnjega dana, pa čovjek bi pukao. Srce mu eksplodiralo. Upravo Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, nas podučio onome što će nam naša srca smiriti i dati nam snage i čvrstine u vjeri da istrajemo do onoga momenta kada nam duša bude izlazila. Međutim, i na sudnjemu danu Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, dolazi u ulozi onoga koji pomaže svojim sledbenicima. Najmanje što možemo učiniti jeste da donosimo salavate na njega.
Jer je vjerodostojno došlo da kada čovjek nazove salavat i selam Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, to meleci donesu Allahovom poslaniku i kažu taj i taj sin tog i tog te poselamio. Ako mnogo donosiš salavata i selama na Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, onda se mnogo tvoje ime spominje u njegovom prisustvu. Prijašnje generacije muslimana, a i danas koji znaju za ovo, kada dođu velike probleme, ostave sve, samo donose salavate na poslanika, alejhi salatu vesselam. Ostave i dolu i sve, kako bi im Allah olakšao belaj u kojem se nalaze. Jer je hadis vjerodostojan i prenesen je s mnogo rivajeta. I mnogo ga je mu hadisa zabilježilo. Najmanja ocjena tog hadisa je da je hasan, da je dobar. Da je Ka'ab radi Allahom pitao Allahu poslanika sallallahu alejhi ve sellem o tome da dovi, da, znači da ostavi četvrtinu svojih dova da uputi tako što će donosti salavate na poslanika. Pa mu Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže to je dobro, a ako povećaš bit će još bolje. Sve do momenta dok Ka'ab kaže Allahu poslaniče, šta misliš da ja sve svoje dove ostavim na stranu i da kad god želim da dovim, umjesto da dovim Allahu dželešanu za svoje potrebe, da tada donosim salavate na te. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako budeš tako činio, bit će ti oprošteni tvoji svi grijesi i bit će otklonjena tvoja briga. Sve što čovjeka brine na ovom svijetu, sve što ga pritišće, sve probleme koje ima, bit će otklonjeni, zbog čega? Zbog njegovog donošenja salavata na poslanika, ali i salatu sa. Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, i ovaj hadis je kod muslima, da je dovio za Ebu Selemu radijallahu anhu, fa kale Allahumma gfir li Ebi Seleme, Allahum moj oprosti za Ebu Seleme, warfa'a darajatahu fil mahdiyin, i kaže povećaj njegovu deređu među onima koji su upućeni. Tako da je to jedno od načina kako da čovjek bude potpomognut sa onim što nije od njegovih dobrih dijela, da Allahov poslanik čini šefat za njega, da kad uđe u džennet, da mu se poveća deređa veća nego što je on to zaslužio. Također, jedan od načina kako da budeš, da ti bude nešto od koristi mimo tvojih dobrih dijela, jeste da imaš u svojoj rodbini šehida. Jer je vjerodostojno došlo da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao šehid će imati pravo da se zauzima za 70 svojih rođaka i svoje familije. Pa je Al-Walid ibn Rabah Al-Dhimari kaže pričao mi je moj amidža Numran ibn Utbe Zimari, kaže, ušli smo kod Umu Derda, supruge od Ebu Derde radijallahu anhu. A bili smo, kaže, mali dječaci, bili smo jetimi, babe su nam poginule u ratu. Pa je ova, pa je Umu Derda rekla, obradujte se, ebširu, fa inni sami'atu Eba Derda yaqul, kale Rasulullah sallallahu alaihi wa sallame, kaže, uistinu sam ja čula svoga muža Ebu Derda da je rekao, rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme, yashfa'u ash-shahidu fi 70 min ahli bayti. Uistinu će biti da će dato šehidu da se može da zauzima za 70 svojih ukućana. Pa je na taj način Umu Derda toj dvojici malih jetima ulijevala hrabrost i da kažem, optimizam u njihove živote zbog toga što su izgubili svoje babe na Allahovom putu,
pa je na taj način htjela da obraduje da ipak, iako je poginuo njihov babo ili neko od naše familije, ne treba to da nas toliko žalosti ako je na lavom putu, jer u istinu će on na sudnjem danu moći da se zauzima za svoju rodinu. Zatim Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, kao što je došlo u hadisu kod imama Muslima u Sahihu, kaže, prikazane su mi umeti. Pa je, kaže, vidio sam, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme kako ide, kaže, poslanik, za njim jedna mala skupina, kaže, mali broj ljudi, njegovih sljedbenika. Kaže, pa sam znao vidjeti, kaže, poslanika, sa njim idu dvojica. Znao sam, kaže, vidjeti poslanika, ide sudnjem danu, na sudnjem danu voda, za njim samo jedan čovjek. Kaže, znao sam vidjeti poslanika, nema iza njega niti jednog čovjeka, nikoga nije slijedio. Kaže, pa sam onda pogledao i, kaže, vidio sam jednu veliku dolinu, puna ljudi, puna sljedbenika nekog poslanika. Pa sam rekao, je li ovo moj ummet? Pa mu bilo rečeno, kaže, o Muhammede, ovo je, kaže, ovo su Musaovi sljedbenici. Ovo je narod Musa alejhi selam. Pa mu je bilo rečeno, kaže, pogledaj u drugu dolinu koja je bila mnogo veća od one prve doline. Kaže, bila je puna, bezbroj ljudi je bilo u njoj. Pa mu je bilo rečeno, kaže, ovo su tvoji sljedbenici, ovo je tvoj ummet. Hadi ummetuke. وَيَدْخُلُ الْجَنَّةَ مِنْ هَا أُولَاءِ سَبْعُونَ أَلْفًا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Pa mu bi rečeno, kaže, od ovih tvojih sljedbenika 70.000 ljudi će ući u džennet bez polaganja računa. ثُمَّ يَدْخُلُ ثُمَّ دَخَلَ وَلَمْ يُبَيِّنْ لَهُمْ فَأَفَاضَ الْقَوْمُ وَقَالُوا. Kaže, zatim Allahov poslanik nije htio više ništa da im kaže. Pa su ljudi počeli da govore. Kaže, ti 70.000, to su oni, kaže, koji su povjerovali uz poslanika i njega slijedili dok je on živ. To je smija sahabe. Kaže, fenahnuhum, kaže, mi smo onda jedni od ti. Drugi kažu, ne, kaže, to su, kaže, djeca koja su rođena u islamu, koji nisu, kaže, vidjeli džahilijeta. To će biti ti 70.000. فَبَلَغَ النَّبِيَ صَلَى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَمَ فَحَرَجَ وَقَالَ فَقَالَ. Pa je to došlo do Allahu poslanika alaihi salatu wasalam i onda je izašao među ljude i rekao, هُمُ الَّذِينَ لَا يَسْتَرِقُونَ وَلَا يَتَطَيَّرُونَ وَلَا يَكْتَبُونَ وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُ. Pa je opisao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasalam i rekao, to su ljudi, kaže, koji ne traže da im se, da se liječe. To jeste, ne traže da se provjeravaju imaju li džina ili nemaju li džina. Da idu na ruke, kaže, ja bi jednu probnu, kaže, na kanal. Nisu od njih. U ona je to taj jerun i oni, kaže, ne vjeruju. Eno je zvijezda proletila, kaže, večera će neko umriti. Eno crna mačka prešla preko puta, kaže, bit će neka nesreća. Eno, ptice, kaže, idu u krug iznad visokog, nešto se, kaže, dogoditi, jer kada je vrane se podigle, a vrane se, kaže, ne dižu osim kad je belaj i ono, one krikove sve ispušte. Ne, ne. To ne rade ti. 80.000, to im isto jedna od osobina. Vala jek te vun i kaže, ne prže se kada i bolje zlobovi, kada dobiju reumu, jedno od načina otklanjanja bola iz zlobova, otklanjanja reume iz zlobova, jeste da uzmeš metalnu šipku i da je zagriješ na vatri i probiješ sebe na nekoliko mjesta kroz kožu i meso na tim mjestima. Znači, do mjesta da dođeš. Ovo je prvi nekoliko slojeva kože, da stisneš to, da se žiguješ. To je stara medicina. Preko par hiljada godina je stara. Taj način liječenja. Kad su ljudi imali problema sa zlobovima, nije bilo onaj MRT nije bilo ništa, znači da vidjeli šta, nego uzmu to i većinom mi je to pomagalo. Pa je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem spomenuo da ti ljudi, ti 70.000 ne rade to. Wa ala rabbihim yatawakkalun, i oni se samo na svoga gospodara oslanjaju. Faqala Ukasha ibn Muhsan radijallahu anhu, pa reče Ukasha radi Allahu anhu, e minhum ene ja Rasulallah, jesam li ja jedan od njih?
قال نعم. كاجو يس. فقام آخر فقال أمنهم أنا. فأوندا درغي چوئك فيجا أوكا بالله وكاش ديغو روكو اي دوبيو ناغرادو priključio se najboljoj vrsti ljudi na sudnjem danu nakon poslanika i šehida. To 70.000 koji će bez polaganja računa ući u džennet. Pojave se na sudnji dan, Allah ih proživi, sačekaj suđenje, ne sudi se njima, uđu u džennet. Ja rab učim na sudnji. Pa je ustao drugi i kaže Allaho poslanče, jesam li ja od njih? Pa je rekao Allaho poslanik sebe kak je biha u kaša. Pretekao te u kaša. Šta znači pretekao te u kaša? Nećeš biti od njih, jel? Ne. Pretekao te u kaša da ti dadnem odgovore sti od njih li struce. Evo ti opisa. Evo ti da imaju ti ljudi. Broj njihov poznat. Zašto ne dobiješ da upravo ti budeš jedan? Od Ebu Sa'ida al-Hudrija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: kaže, kada se vjernici spase od vatre, uđu u džennet. Tako mi onoga u čijoj ruci moja duša. Niko od vas, kaže, više i upornije i žešće ne dovija Allahu subhanahu wa ta'ala za nekoga i za nešto, kao što će vjernici na sudnjemu danu dobiti za svoju braću koja se neće spasti vatre. Vjernici koji se spase vatre ostavit će jedan dio svojih ahbaba, svojih jarana, rastavit će i sudnji dan. Zašto? Nisu ovi dovoljno radili dobre djela. Zaslužili su vatru. Pa će Allah Đalešanuhu dati da krenu prema vatre. Pa ovi što se spasili vatre i krenuli ka džennetu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nisam vidio da iko više dovi Allahu Đalešanuhu i da je uporniji u tome od tih muslimana, vjernika koji će dobiti za onu braću svoju koje za koje će biti da su posljedni da idu ka džennetu. Rastavit će ih tu hisab. Pa će govoriti, Allahu poslanik nam prenosi šta će govoriti svojim dobama. Gospodaru naš, kaže, postili su sa nama. Gospodaru naš, klanjali su zajedno sa nama, bili zajedno sa nama u safu, bili su na hađu zajedno sa nama. Fajuqalu lahum, ahriđu mena araftum. Pa će im biti rečeno, dobro, izvadite iz vatre koga god znate. I vjernik koji se spasi vatre, imat će pravo da zaviri u džehennemsku vatru. Neće mu u džehennem ništa. I neće ni smjeti mu ništa, jer mu Allah neće dozvoliti. I sve jednog čovjeka kojeg zna, izvad će tada iz vatre. Osim nevjernika. Neće mu biti dopušteno. Svako onaj koji ima iman u sebi, u Allaha subhanahu wa ta'ala, vjernik taj koji ga zna z dunjaluka, reče, aha, taj iz moje mahale, gospodar, izvedi ga iz vatre. I bit će izveden. Sve jedno kojeg zna. Pa će, kaže, Allah zabraniti da tog trenutka da se ti ljudi prže više. Kaže Allah, poslanik, mnogi će ljudi tada izaći iz vatre. Mnogi. A kaže, već oni će taman da uđu u vatru i vjernici će doći po njih, kaže, već se, vatra je, kaže, već bila nagrezla njihove potkoljenice. Njihove cjevance. A neke, kaže, i do njihovih butina. Pa će biti rečeno, gospodaru, niko u vatre nije ostao od ljudi koji mi znamo. Sve koje smo znali, iz naše mahale, jarane, iz Facebooka, ovo ono, koji god bio muslima, sve smo ih izvadili. Pa će im biti rečeno, vratite se, kaže.
Znači on će izvesti svoje babe iz vatre i krenut će ka džennetu. Pa će im biti rečeno vratite se. I izvadite iz vatre svakog onog čovjeka kojeg ne znate. U kome nađete koliko veličine jednog dinara imana u Allaha. Pa će, kaže, izvesti i kaže, izaći tada još mnogo ljudi. Pa će oni reći, gospodaru naš, izveli smo sve jednog onoga za koga si nam naredio da ga izvedemo. Pa će mu biti rečeno, vratite se ponovno. Izvate iz vatre u koga nađete, kaže, veličinu imana koliko pola dinara, još manje za polovinu. Pa će otići i koga god nađu koliko pola dinara veličine imana u Allaha u njegovom srcu, izvat će ga iz vatre. Pa će reći, gospodaru, ono što si nam naredio, to smo uradili, sve jedan izašao, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, izaće u tom, znači, u tom vađenju iz vatre, izaće mnogo ljudi. Pa će biti rečeno, kada krenu ka džennetu, stanite, vratite se ponovno. Izvadite iz vatre. Sve one u čijem srcu nađete trunku jednu imana, pa će se vratiti. Izvad će iz vatre koga nađu trun imana u njegovom srcu. I onda će reći, gospodaru naš, izvadili smo svakog onoga za kojeg se naredio da ga izvadimo. Pa će, kaže Allah, poslanik, izvaditi mnogo ljudi tada iz vatre. Zatim će reći, gospodar, u džehennemu nije ostao nikakvu hajra. Sve smo izvadili. Ko je imao atom imana u Allaha, izvadili smo ga. Ko je išta uradio od hajra? Išta od hajra uradio. U ime Allaha jedno djelo dobro na ovome svijetu, kaže, mi smo ga izvadili. Nema, kaže, ostalo u vatri najgori ljudi. Kaže Abu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu, ako mi, kaže, ne vjerujete ovo što vam govorim, učite, kaže, riječi uzvišeno kada kaže inna Allah la yadhlimu mithqala dharra, Allah neće nepravdu učiniti nikoliko jednu trunku. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. I ako, kaže, bude samo jedno dobro djelo, on će ga uveličati. Umnogostruči će ga, subhanahu wa ta'ala, wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima, i on će od samoga sebe dati veliku nagradu ljudima. Zatim će Allah reći, zauzimali su se moji meleci, zauzimali su se poslanici, zauzimali su se, kaže, vjernice. I nije, kaže, ostalo osim da se zauzme najmilostiviji. Pa će Allah dželešanuhu zahvatiti u džehennemu jednim hvatom. Pa će izvati iz vatre ljude koji nikada nisu dobro djelo učinili, nikada u svom životu. Nijedno dobro djelo. A oni su već, kaže, izgorili. Pa će Allah ubaciti u rijeku života. فَيَخْرُجُونَ كَمَا تَخْرُجُ الْحِبَتُ مِنْ حَمِيمِ السَّيْلِ. Kaže, pa će izlaziti iz te rijeke života ko kad sjemenje izbacuje, kaže, nabujala bujica. Izlazit će poput bisera. Na njihovim vratovima bit će pečati. Znaće i stanovnici dženneta. Bit će prepoznatljivi. Pa će im biti, kaže, imat će svoj nadimak u džennetu, kaže, oni koje je Allah oslobodio.
pa će ih Allah subhanahu wa ta'ala uvesti u džennet bez jednog djela koje su učinili na dunjaluku. Kaže Fethul Bari al-Hajar al-Asqalani, kaže to će biti ljudi koji su izgovorili jednom svom životu la ilaha illallah. Ovaj hadis bilježi imam Ahmed u svom Musnedu. I to je, imat će samo jedno djelo koje će uraditi, a to je djelo tevhida, da će priznati da nema drugog Boga sam Allaha subhanahu wa ta'ala. I to će biti dovoljno da budu oni koji će Allah osloboditi vatre. Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'an Kerim, kada džehennemlije uđu u džehennem i ostanu samo nevjernici, samo će nevjernici ostati u džehennem, svi će izaći. Prije nego što izađe posljednja osoba za koju će biti, za koju će se neko zauzimati. Znači ovo sve stvari koji će služiti ili pomoći ljudima mimo njihovih djela. Sjedit će džennetlija u džennetu, u svom divanu, u svom dvorcu, okružen svim ljepotama dženneta, mirisima, raznim jelima, pićima, cvrkutom ptica, zelenilom, plavilom i sve ono što ljudsko oko naslađuje. Pa će se sjetiti svoga jarana sa dunjaluka, koji je bio griješnik. I pitaće se gospodaru gdje li je on sada. Pa će mu gospodar svjetova reći on je u vatri. Onda će taj vjernik u džennetu reći gospodaru moja slast i ljepota neće biti potpuni u džennetu sve dok ga ne vidim u džennetu, tog svog rana. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala mu dozvoliti da tog svog rana izvadi iz džennema. Samo radi ovog vjernika, kako bi potpunio njemu džennetska naslađivanja. Kada džehennemlije koji će ostati u džehennemu i neće na taj način izaći iz džehennema, taj prizor vide, reći će teško nama u ovome danu, fema lena min šafi'in vola sadiqin hamim, da smo Bogdom imali nekoga da se zauzima za nas ili nekog prisnog prijatelja još sa dunjaluka koji je bio dobar. Hajde što mi nismo dobri. Što makar nismo bili ahbabi s nekim koji je bio dobar Allahov rob. Pa je ovaj, to je Hasan al-Basri kada je učio ove ajete, spomenuo ovaj rivajet. I ovo je postrek da čovjek ima u svom životu što više prijatelja za koje smatra da su dobri Allahovi robovi. Jer može upravo biti on taj koji, za koji će se neko sjetiti. A sjetit će se na način što ćeš mu ti s vremena vrijeme popit sa njim kahvu, poslati mu poruku, pita za njega, prenijeti mu selam. Druži se sa njim pa da u tim momentima njegovog naslađivanja u džennetu on osjeti potrebu za tobom jer je na dunjaluku. Jer on na dunjaluku navikao da ga ti sve na vrijeme nazoveš, da se druniš sa njim. Također od stvari koji pomažu čovjeku na svojem danu jeste da oživi jedno dobro djelo u svom mjestu u kojem živi.
إلى الله وصلي صلى الله عليه وسلم ركوا من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها onaj ko živi neki, neko dobro djelo, sunnet, u svome mjestu, u svom narodu, imat će nagradu za to što radi i nagradu svih onih koji to rade. Vjerni će doći na sudnjemu danu, kao što je došlo u nekim rivajetima, i vidjet će dobra djela veličine planina i brda. Pa će reći gospodaru, ja ovo ništa nisam uradio. Odakle mi ovo? Pa će mu biti rečeno, to su djela ljudi koji su radili, a ti si na to pozivao i bit će prebačeno na njegovo vagu dobrih dijela, iako kao što je došlo u vjerodostojnim rivajetima, neće se oduzeti ništa od onoga što oni budu uradili. Tako da onaj ko te naučio sufari, onaj ko te naučio nekom kuranskom ajetu, onaj ko te naučio nekom hajru, imat će inšallahu ta'ala nagradu za ono što ti radiš do svoje smrti i koga god ti poučiš nakon toga, on će imat nagradu za to. I to je veliki postrek da naučimo svoju djecu od islama, da naučimo svoju porodicu, svoje prijatelje, da pomognemo onome kome treba da nešto nauči od islama. Jer možda Allah dželešanu njemu upravo otvori vrata znanja, pa on sutra bude podučavao stotine ljudi, pa upravo ti koji si ga naučio sufari. Možda si samo njega u životu naučio sufari. A on nakon tebe je naučio 1000 ljudi sufaru. A ti 1000 naučilo 10.000 svako od njih. Allah otvori im. Pa ćeš ti imat na sudnjemu danu nagradu kao da si desetine hiljada ljudi podučio arapskom pismu i kuranskom pismu. Kolika je nagrada za podučavanje, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji prenosi nam Osman radijallahu anhu ibn Affan, četvrti halifa, treći halifa muslimana. Kaže, hajrukum men ta'allama al-Qur'an wa 'allamah, najbolji od vas oni koji nauče Kur'an i drugi podučavaju Kur'an. Također, jedno od načina kako da budemo pomognuti mimo naših dobrih dijela jeste da oni koji budu na A'rafu, a A'raf je jedno od najbližih mišljenja, Allah najbolje zna istini, jeste da A'raf, to je jedno veliko brdo koji će biti između dženneta i džehennema, toliko će biti visoko, da oni koji se popnu na to brdo moći će da vide stanovnike dženeta i njihovo naslađivanje, a moći će da vide također stanovnike vatre i njihovo kažnjavanje. Na to brdo će biti smješteni ljudi čija će dobra i loša djela biti potpuno jednaka. I Allah Đerlešanu je nazvao cijelu kuransku suru koja je najsličnija suri Bekare po svojim kuranskim ajetima i po svom načinu učenja. I hafizi često imaju problem da miješaju suru Bekaru, suru Al-Araf, sve dok to ne učvrste dobro. Kao da su rođene sestre. Sura Bekara i sura Al-Araf. Pa Allah Đelešanu nazvao sura Al-Araf upravo zbog tih ljudi i prema tim ljudima. I Allah Đelešanu ispominje u nekoliko kuranskih ajeta da ih neće uvesti u džennet. Zato što ulazak u džennet prethodi da tvoja dobra djela budu teža od tvojih loših djela. Pa će ih Allah subhanahu wa ta'ala ostaviti jedno vrijeme. Pa će onda prizivati stanovnike dženneta, nazivati im selam. Onda će prizivati stanovnike džehennema, ti isti ljudi. Pa će im govoriti šta vas je odvelo u džehennem. Zašto ste bili toliko pohlepni? Zašto niste Allahu bili pokorni? Pa će onda doći polemika da li će Allah njih uvesti u vatru ili u džennet. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći aha ula alladhina aqsamtum la yanaluhum Allahu bi rahmeh. Kaže, jesu to ti ljudi za koje ste se vi zakljeli da ih Allah neće svojom milošću obasuti. Udhulun džennete, la haufun alaikum, ola entum tahzanu. Uđite u džennet. Ničega se nećete plašiti, ni za čim nećete tugovati. I to je također jedno od vidova ili načina kako će se čovjek spasti na sudnjemu danu, ne shodno svojim djelima, nego Allahovim isključivo rahmetom. Onda kada mu djela budu podjednaka, tada će Allah subhanahu wa ta'ala odlučiti da te ljude uvede svoju milošću u džennet i vatra ih neće pršiti. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas obasmi svoju milošću. Molim ga tabaraka wa ta'ala da naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem bude naš šefađa na sudnjemu danu. Molim Allah tabaraka wa ta'ala da naša dobra djela budu mnogostruko veća na svodnjemu danu,
i molim ga subhanahu wa ta'ala da nam oprosti naše grijehe, da nas uvede u džennet bez polaganja računa, da budemo od onih koji će ući u džennet među onih 70.000 vrijednih vjernika koji će ući bez polaganja računa. Molim ga da se smiluje živim i mrtvim muslimanima i molim ga subhanahu wa ta'ala da nas sačuva, našu čeljad od svakog vida iskušenja i fitne koji će biti fitna u njihovom dinu. أقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفرك وأتوب إليك.